Koalicioni interesni partner Osmorke i HDZ-a Milorad Dodik ne mijenja svoju retoriku. Danas, po ko zna koji put, nije birao ni riječi ni uvrede za američku ambasadu i ambasadora Murphya. Ponovio je i to da RS neće sarađivati sa Amerikom jer udaraju na teritorijalni integritet i suverenitet RS-a. Odakle tom entitetu teritorijalni integritet i suverenitet? Komu je to dao? Gdje piše da ga ima? Teritorijalni suverenitet i integritet može imati samo država Bosna i Hercegovina koja se sastoji od dva entiteta. Ovo je slovo Ustava na koje se Dodik poziva u svojim antiustavnim djelovanjima. Ono što je još nevjerovatnije, Dodik je izvrijeđao američku ambasadu nakon što je uručio ključeve za 50 porodica u okviru regionalnog stambenog programa kojeg, nećete vjerovati, finansira američka vlada i to sa 10 miliona dolara. I nisu to jedini milioni koje je Amerika uložila i ulaže u RS. Iz ambasade navode da su u ovom trenutku u RS-u aktivne investicije u iznosu od oko 11 miliona dolara. Samo je u obnovu infrastrukture RS-a Amerika uložila 114 miliona dolara. Ako je suditi po njihovoj današnjoj reakciji, investicije bi mogle prestati. Sjedinjene države neće pružati pomoć bilo kojem nivou vlasti koji koristi autoritarne taktike protiv sopstvenog naroda ili koristi dobronamjernu stranu pomoć da podrži neustavne ili antidejtonske aktivnosti, poručili su iz američke ambasade u našoj zemlji. Dodik bi trebao da pazi šta želi, jer to mu se možda i ostvari. Američki ambasador i njegovo osoblje za Republiku Srpsku su neprijateljski raspoloženi kada tvrde da imovina pripada na nivou Bosne i Hercegovine. To je za nas udar na naš teritorijalni i svaki drugi suverenitet koji mi imamo ovdje. Republika Srpska pripada sva imovina koja je na prostoru Republike Srpske. To će tako ostati. Volio taj ambasador, nadobudni ili ne volio, jedan obično ciničan koji pokušava da kaže da, zamislite, kaže, jedno je politička elita, a drugo je narod. Pa ja mogu da kažem da je u Americi jedno Biden, a drugo je narod američki. Eto, mi poštujemo narod američki, poštujemo američku državu, ali ne poštujemo takve mešetare koje 20 godina ovdje pokušavaju da Republiku Srpsku skrajne do nivoa da je oduzmu imovinu. Mi upozoravamo i kažemo da ta imovina neće biti na dnevnom redu, da imovina pripada nama, da je Ustavni sud, oni su kreirali. Zamislite čovjeka koji se zalaže za vladavinu prava, a onda kaže Ustavni sud je rekao, a on kontroliše Ustavni sud, kontroliše trojicu stranaca i dva Bošnjaka koji donose odluke mimo Ustava. Ja mislim da on lično i osoblje koje tu radi su protiv srpskog naroda ovdje.